Poštovani gledaoci, dobar dan. Gledate centralne vijesti Herceg televizije u 16:30. Iz današnjih vijesti izdvajamo. Dodik, Srpska će uvijek reagovati na neustavno ponašanje Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Šeranić novim zakonskim rješenjima proširena prava pacijenata. Važnost obilježavanja Evropskog dana jezika. Vjetrovito i promjenljivo sa kišom. Srpski član predsjedništva Milorad Dodik rekao je da je Ustavni sud Bosne i Hercegovine inkvizicijski sud koji pokušava da preuredi ustavni poredak u Bosni i Hercegovini, poručivši da će Republika Srpska uvijek reagovati na neustavno ponašanje ovog suda. Nama jedino preostaje da reagujemo na neustavno ponašanje i da uvijek kada taj sud nešto ospori, mi predložimo novi zakon. Važno je da Republika Srpska ostane u sferi zakonodavne nadležnosti i mi ćemo to uraditi, istakao je Dodik. On je ponovio da Bosna i Hercegovina nema ništa sa imovinom i da je pitanje imovine zadnja tačka na kojoj će se voditi pitanje da li će BiH ostati ili neće. To je pitanje koje su dodirnuli vjerujući da će napraviti ambijent u kojem će to olako proći. Naravno da neće proći. Mislim da su se preigrali i ne mogu i neće upravljati našom imovinom. Mi ćemo donijeti zakon, a oni neka ukidaju. Koliko god oni puta ukinu, mi ćemo toliko puta donijeti zakon i na taj način djelovati, istakao je Dodik. On je rekao da Christian Schmidt nije imao pravo da interveniše po ovom pitanju jer BiH nema visokog predstavnika. Visoki predstavnik ne postoji. On je lažan, nestvaran, špekulant. Poslat ovdje da napravi nered, a ne red. Ako su htjeli da zabodu zadnji ekser u kovčak BiH, to su uradili sa pričom o imovini, poručio je Dodik. Podsjećamo, vlada Republike Srpske utvrdit će i Narodnoj skupštini Srpske predložiti novi zakon o nepokretnoj imovini koja se koristi za funkcionisanje javne vlasti Srpske nakon što je Ustavni sud BiH donio politički motivisanu i neustavnu odluku kojom je aktuelni zakon stavio van snage. Novim zakonskim rješenjima prava pacijenata u Republici Srpskoj su proširena, a zdravstvena zaštita podignuta na daleko viši nivo primjeren 21. vijeku, čime će biti unapređen dalji razvoj domaćeg zdravstvenog sistema, rekao je ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić. Sistem zdravstvene zaštite je mnogo unaprijeđen, od elektronske zdravstvene knjižice, elektronskih recepata do integrisanog sistema. Nastojali smo da usaglasimo zakon o obaveznom zdravstvenom osiguranju sa zakonima o zdravstvenoj zaštiti i medicinskoj dokumentaciji i evidencijama. Sve ove novine iznjedrio je partnerski odnos građana i institucija, istakao je Šeranić. On je rekao da jedna od ključnih novina novog zakona o obaveznom zdravstvenom osiguranju predviđa da oboljeli od malignih bolesti, kao i roditelji djece oboljele od tih bolesti za vrijeme bolovanja primaju platu u iznosu od 100%. Dodao je da je utvrđeno novo pravo koje će biti razrađivano kroz podzakonska akta, a to je da će i trudnice koje uslijed određenih komplikacija moraju čuvati trudnoću, imaju punu platu za vrijeme bolovanja. U Republici Srpskoj danas počinje isplata jednokratne pomoći od 1000 maraka nezaposlenoj djeci poginulih boraca, naveo je srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. Ovo je jedan vid podrške i u narednom periodu jedan od prioriteta bit će nastavak podrške zapošljavanju ove kategorije, istakao je Dodik. Ministar energetike i rudarstva Republike Srpske Petar Đokić potpisao je danas u Banja Luci u ime vlade Srpske sporazum o saradnji sa predstavnicima kompanije HSVE Investments i kompanije Polat, kojim je predviđena saradnja u oblasti energetike i rudarstva. Sporazumom resornog ministarstva i predstavnika određenih kompanija predviđena je saradnja u oblasti energetike i rudarstva Republike Srpske sa određenim firmama koje su spremne da investiraju više stotina miliona evra u energetiku, odnosno proizvodnju električne energije iz obnovljivih izvora. Razvoj energetike Republike Srpske koju smo usvojili u Narodnoj skupštini imamo definisan period razvoja energetike do 2035. godine i to uključuje izgradnju i dvije gasne elektrane, dakle to se nalazi u našim strateškim planskim dokumentima.
Za sada je pokazan samo interes ruske strane da gradi takve objekte, a naravno sada u nekoj budućoj fazi, u budućem vremenu, treba ići na konkretizaciju tog projekta. Ono što se već desilo sa ruske strane kao mogući ozbiljan pristup ovom projektu je da je bila delegacija prije nekih desetak dana ovdje iz Gazproma koja je analizirala trasu postojećeg gasovoda koga mi planiramo izgraditi. To je gasovod koji bi išao iz Srbije, prelazio negdje u Semberiji kod Novog Sela. Saradnja će u mnogome doprinijeti razvoju i napretku u određenim oblastima, smatraju stručnjaci. We've been in the renewable energy business for a long time. Što se tiče obnovljivih izvora energije, mi smo u Turskoj začetnici, to jest prvi smo počeli da se bavimo tom oblašću u Turskoj i sada smo lider u toj oblasti. Naša namera jeste da proširimo naše poslovanje i na područje Balkana, pretežno u zemlje kao što su Makedonija, Srbija i Bosna i Hercegovina, i da investiramo u oblast vetra, solara i vode. Kao što sam rekao, imamo već bogato iskustvo u toj oblasti i zadnji projekat koji smo radili, recimo, jeste u Mađarskoj, koji je vredeo oko 200 miliona eura. Rat u Ukrajini je posebno pokazao koliko je oblast energetike važna i generalno energenti, kao i energetska nezavisnost koju zemlje kao takve moraju sačuvati, da ne budu zavisne ni od koga i da bi mogle, naravno, opet s druge strane, da ispunjavaju sve ekološke zahteve koje se danas pred nas postavljaju. Vi imate sve resurse, imate vodu, imate vetar i sunce koje trebate da stavite u funkciju toga i naravno mi smo tu da u tome učestvujemo i da vam pomognemo. Petar Đokić je istakao da su ove kompanije spremne da investiraju više stotina miliona evra u energetiku u Republici Srpskoj, odnosno proizvodnju električne energije iz obnovljivih izvora. Govoreći o izgradnji hidroelektrane Bug-Bijela, istakao je da je u realizaciju ovog projekta investirano više od 44 miliona maraka i da ne očekuje da bi ga mogao osporiti Ustavni sud BiH. U Banja Luci je danas ozvaničen završetak projekta adaptacije i opremanja prostora banke humanog mlijeka i polikliničkog dijela klinike za dječje bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske, u koju je uloženo 1.496.108 konvertibilnih maraka. Cilj osnivanja banke humanog mlijeka jeste da se prijevremeno rođenoj i teško bolesnoj djeci kojoj nije dostupno majčino mlijeko osigura donirano humano majčino mlijeko. Mrvice udruženje je posebno danas ponosno na ovaj dan koji smo dočekali da imamo svoju prvu banku humanog mlijeka, jer kao što smo i kroz kampanju komunicirali, humano mlijeko je hrana, ali i lijek. Presrećan sam i ponosan na jedan još naš veliki uspjeh. Prvi put imamo banku humanog mlijeka, a prvi put imamo polikliniku za dječje bolesti, gdje na jednom mjestu imamo specijalističke ambulante, subspecijalističke ambulante, a i kabinete. Sa klinike za dječje bolesti ističu važnost banke humanog mlijeka, čija neophodnost će se, kažu, pokazati u bliskoj budućnosti za sve male pacijente. Farmaceutske kuće mogu da naprave bilo kakav pripravak, ne podcjenjujući ništa od toga, i oni nam izlaze u susret i sve to u redu, ali ništa ne može zamijeniti majčino mlijeko, pogotovo kod djece koje su privremeno rođene i čiji gastrointestinalni trakt najviše voli, pod navodnicima, da osjeti i da dobije tu vrstu hrane. Tako da imamo porast djece prije vremene, to je takav sad trenutno trend. On se dešava iz niza drugih razloga, ne naših medicinskih, ali uglavnom sve više i više imamo takve djece i mnogo se borimo i mnogo ulažemo u njihovo zdravlje i mislim da je ovo jedan od najboljih načina na koji ćemo i uspjeti pomoći. Otvaranje banke humanog mlijeka je pokazatelj da solidarnost i jedinstvo u zdravstvenom sistemu mogu da odgovori na najteže prepreke, kažu zvaničnici. Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite u Vladi Republike Srpske je svakako tu zajedno sa Vladom Republike Srpske da podrži sve važne i dobre projekte koji su interesa za sve nas, kako za građane, tako i za nas zdravstvene radnike. I konačno, najsrećniji smo zbog toga što znamo da je ovo mlijeko majčino, dakle, kao što smo čuli, ne samo hrana, nego i lijek, i da je do sad bila teška borba da se obezbijedi za djecu koja su bolesna, za djecu koja su prijevremeno rođene. Ja mislim da smo mi kao Republika Srpska napravili veliki podvig i hoću da budemo svi ponosni na ono što uspijevamo uraditi. Sredstva za osnivanje prve banke humanog mlijeka u Srpskoj prikupljena su u okviru humanitarne kampanje S ljubavlju hrabrim srcima, koju je pokrenula
predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović, a na inicijativu Udruženja roditelja prijevremeno rođene djece Mrvice. U okviru ove humanitarne akcije, a uz pomoć domaćih donatora, prikupljeno 676.734 maraka, a odlukom predsjednika Srpske ta sredstva su prenesena na račun Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske. Zaključkom vlade Srpske u UKC-u je odobreno 820.000 maraka za realizaciju projekta. Svake godine na današnji dan 26. septembra Evropa slavi svoju višejezičnost. Tim povodom profesor njemačkog jezika Tamara Tomović, gostujući u našem jutarnjem programu, istakla je da Trebinje treba da bude ponosno na omladinu koja je shvatila važnost učenja jezika, ali i na profesionalni kadar koji se maksimalno trudi da djeci što bolje približi strane jezike. Evropski dan jezika obilježava se svake godine na današnji dan 26. septembra u cilju promovisanja jezičke različitosti i važnosti učenja jezika. Tim povodom profesor njemačkog jezika, gostujući u našem jutarnjem programu, istakla je važnost poznavanja stranih jezika kako radi školovanja i rada u evropskim gradovima, tako i radi upoznavanja različitih naroda i njihovih kultura. Naravno, činjenica je da u Evropi postoji 200 različitih stranih jezika i naravno da samim tim što znamo više jezika, kaže poslovica, to više i vrijedimo, ali ja moram da kažem, nadovezat ću se na tu poslovicu, kaže vještinom do savršenstva. Što znači da naučiti jedan strani jezik znači mnogo, ne samo jedan, znači što ih više znamo, upoznajemo kulturu, upoznajemo običaje, navike ljudi i samim tim smo bogatiji. Činjenica je recimo kad planiramo odlazak na odmor u neku stranu zemlju, jel kad idemo u inostranstvo, pa i ako naučimo par riječi tog stranog jezika, osjećamo se nekako lijepo da možemo da komuniciramo sa ljudima, a to je odmah neki, dobitna kombinacija, odnosno adut, da upoznajemo druge ljude, drugu kulturu i običaje. I samim tim se sklapaju i nova prijateljstva. Tomovićeva je naglasila da djeca već u predškolskim ustanovama kreću da uče engleski jezik da bi kroz školovanje usavršavali jezike. Naravno, učenje engleskog jezika je kroz igru i jako je važno da to ne mora, da to ne bude da se nešto mora. Jer ako se nešto mora, onda je to veliki pritisak i samim tim djeca imaju otpor prema tome. Već od 6. razreda osnovne škole djeca dobijaju mogućnost učenja drugog stranog jezika, znači mogućnost da izaberu da li je to njemački jezik, da li je francuski ili italijanski jezik. I onda kroz njihovo školovanje oni usavršavaju to i mislim po završetku neke srednje škole da manje više danas sva omladina svoje znanje nekako kruniše nekim međunarodno priznatim certifikatima stranih jezika koji će im poslije omogućiti studiranje, dobijanje posla, usavršavanje u inostranstvu. S obzirom na to da živimo u eri savremene tehnologije, profesor njemačkog jezika naglasila je da preko interneta možemo pronaći dosta korisnog sadržaja pomoću kojeg možemo naučiti osnove jezika. Dodala je da Trebinje treba da bude ponosno na omladinu koja je shvatila važnost učenja jezika, ali i na profesor jezika koji se maksimalno trude. Povodom Dana srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave koji se obilježava 15. septembra, 50 najboljih učenika osnovnih škola iz 6 istočno-hercegovačkih opština boravili su u višednevnoj posjeti Smederevu i Republici Srbiji. 50 najboljih učenika osnovnih škola iz 6 istočno-hercegovačkih opština, Berkovića, Nevesinja, Trebinja, Bileće, Gacka i Ljubinja, boravili su u višednevnoj posjeti Republici Srbiji povodom 15. septembra, Dana srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave. Tom prilikom za njih je organizovan obilazak nekoliko najznačajnijih znamenitosti i institucija Srbije. Direktori osnovnih hercegovačkih škola istakli su da je veoma značajno da učenici iz Republike Srpske posjećuju Srbiju i obratno kako bi se na taj način bolje upoznali sa kulturom i istorijom ovih krajeva. Stvarno smo imali jedan divan poklon ekskurziju, tako reći 5 dana obilazimo kulturno-istorijske spomenike na prostoru Srbije, djeca
nastavnici, direktori, oduševljeni smo atmosferom, ambijentom, nosimo nepredivne utiske sa ovog putovanja. Jako lijepe utiske iz srednjovjekovne predstavnice Srbije. Ja bih se prije svega zahvalio gospodinu Stošiću, gospodinu Vučiću koji su nam omogućili da ovdje budemo, da dovedemo našu djecu. I ovo je jako lijep primjer kako trebamo da radimo i kako trebamo da ostvarujemo vezu, jer su ova naša djeca budućnost. Učenici nisu krili oduševljenje kako gostoprimstvom, tako i znamenitostima koje su obišli, te su naglasili da se kući vraćaju puni pozitivnih utisaka koje će rado prenijeti svojim vršnjacima. S ovog putovanja konkretno nosim najljepše utiske koje sam mogao da dobijem. Zaista su zapanjujuće sve ove slike iz srpske istorije i srednjovjekovne i novovjekovne i kulture, i nekako mi je vrlo važno što sam dobio priliku da dođem u kontakt, u dodir sa svime tim. Rekao bih da mi se taj istorijski aspekt najviše dopao, možda Smederevska tvrđava i naravno vezano za Karađorđeviće i Obrenoviće. Lijepo smo se jako proveli u našoj Srbiji, vrijeme nas je dobro poslužilo i obišli smo mnoge znamenitosti, kako istorijske, tako i tradicionalne, u okrugu Smedereva i širom Srbije. Divno, bilo je super i baš mi je drago što sam proveo vrijeme ovdje. I mislim da su nam stvarno ljudi dosta i pomogli i da su nas i lijepo baš ugostili. Učenici su tokom ovog putovanja obišli Smederevsku tvrđavu, vilu Zlatni breg, poznatiju kao Ljetnikovac Obrenovića, kao i grob pisca Sretenskog ustava Dimitrija Davidovića u Smederevu. Drugog dana organizovan je obilazak Marićeve jaruge, potom odlazak u Topolu, u mauzole i dinastije Karađorđević i u povratku posjeta mjestu Karađorđevićevog stradanja, Radovanskom lugu. Posjetili su i Patrijaršiju, Hram Svetog Save i Narodnu skupštinu u Beogradu. Novi virus korona potvrđen je kod 60 osoba, a izvršeno je testiranje 288 laboratorijskih uzoraka. Prema mjestu prebivališta 23.9. prijavljeno je 9 osoba iz Bijeljine, 7 iz Banja Luke, 2 iz Trebinja. 24. i 25.9. prijavljeno je 15 osoba iz Banja Luke. Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je 6 smrtnih slučajeva. Radi se o 5 muškaraca i jednoj ženi srednje i starije životne dobi iz Modriče, istočnog Novog Sarajeva, Pala, Prijedora i Čelinca. U Trebinju se sutra 27. septembra obilježava Svjetski dan turizma. Povodom ovog dana iz turističke organizacije su najavili bogat program. Manifestacija počinje u 9 časova u centru srednjih škola. Evo, turistička organizacija, da već možemo da kažemo, tradicionalno organizuje aktivnosti i program povodom Međunarodnog dana turizma. Kao prošle godine, tako i ove godine, pripremili smo niz aktivnosti i bogat program za sve naše sugrađane ili turiste. Kao što vidite, vrijeme baš idealno, nije idealno za naš vid aktivnosti koje smo predvidjeli na otvornom, ali gledat ćemo nekako to da ukombinujemo, da bude zaista jedno lijepo dešavanje za sve one koji se odluče da posjete i turistički info centar i srednju školu gdje su predviđene aktivnosti. Što se tiče samih aktivnosti, počinjemo sa centrom srednje škola, to je sa turističkom školom, gdje će da se održi turistički kviz znanja gdje će učestvovati srednjoškolci, gdje se borite zaista vrijednu nagradu. Nakon toga imat ćemo i prezentaciju radova osnovaca koji su dobili zadatak od naše turističke organizacije, našeg stručnog žirija, da nacrtaju neki možda motiv Trebinja, i mi smo opet odlučili da najbolje radove nagradimo bogatim nagradama. Kao što sam rekao, vrijeme nas je malo poremetilo jer trebali ti radovi da budu izloženi ovdje u Durčevoj ulici. Naravno, ako vremenski uslovi dozvole, bit će ovdje izložba, ako ne, u našem info centru i na interaktivnom totemu bit će izloženi svi pobjednički radovi i svi oni koji su se kandidovali na sami konkurs. Nakon toga, također, u info centru bit će izloženi faksimil Miroslavljog evanđelja, znači najpoznatijeg srpskog pisanog ćiriličnog dokumenta iz 12. vijeka, gdje će svi naši sugrađani i turisti moći da se upoznaju sa faksimilom koji je zaista izrađen na jedan perfektan način i zaista jedno sjajno dešavanje koje se sutra može ovdje vidjeti u infocentru. Nakon toga može i centralno dešavanje, održat će se u hotelu NAR, gdje će se održati koktel sa zvaničnicima Ministarstva trgovine i turizma, sa učesnicima turističke privrede grada Trebinja, samog grada Trebinja kao i turističke organizacije grada Trebinja, tako da zaista najavljujemo jedno bogato dešavanje za ovogodišnji Međunarodni dan turizma. U nastavku slijede ostale vijesti iz naše regije.
Generalni direktor Elektroprivrede Republike Srpske Luka Petrović izjavio je da je ova kompanija ostvarila prihod u ovoj godini od 1.100.000.000 maraka, što je rekord od osnivanja preduzeća. Elektroprivreda Srpske je važan stub razvoja privrede u Srpskoj i važan uplatilac prihoda u republički budžet, rekao je Petrović. On je rekao da je Elektroprivreda Srpske jedini izvoznik električne energije u regionu. Obavezno testiranje članova biračkih odbora koji su predloženi od strane političkih subjekata i opštinske izborne komisije za sprovođenje opštih izbora 2022. godine u osnovnoj izbornoj jedinici 161 BN Vesinje bit će održano danas za sve one koji nisu pristupili testiranju u prošlim terminima, saopšteno je iz opštinske izborne komisije Nevesinje. Testiranje počinje u 18 časova u Velikoj sali Skupštine. Uzrok smrti svake druge osobe u Republici Srpskoj su bolesti srca i krvnih sudova. Sa 47% udjela u ukupnoj smrtnosti stanovništva, kardiovaskularna oboljenja ubjedljivo su na prvom mjestu. O prevenciji bolesti, ali i metodama liječenja govorilo se u Trebinju na 7. simpozijumu kardiologa Srpske. Širok je spektar pacijenata sa kardiovaskularnim tegobama, a zabrinjavajući je podatak da je sve više mladih ljudi podložno ovim oboljenjima. Muzej Hercegovine u Trebinju pridružit će se brojnim ustanovama kulture u obilježavanju Dana evropske baštine. Tim povodom u utorak 27. septembra u 19 časova u galeriji Muzeja Hercegovine u Trebinju stručno vođenje kroz izložbu Dakle, vi ste taj Uroš Predić održat će Olivera Skoko, autorka izložbe Viši kustos istoričar umjetnosti iz Narodnog muzeja Zrenjanin. U pozorišnoj sali Kulturnog centra Trebinje večeras u 19 časova će biti održan koncert klavirskog trija Sonja Marković klavir, Sonja Vojvodić violina i Ana Zakrajšek violončelo. Koncert klavirskog trija organizuju Muzička škola Trebinje, Grad Trebinje i Kulturni centar Trebinje. Plivači Leotara osvojili su 11 medalja, od čega je 5 zlatnih, 4 srebrne i 2 bronzane, dok je pehar za najuspješniju plivačicu u pojedinačnoj kategoriji osvojila Marija Kurtović na 7. međunarodnom plivačkom mitingu u Sarajevu. U Baru je održano 5. međunarodno takmičenje u dječjoj atletici, na kome je Atletski klub Trebinje osvojio 18 medalja, a u ekipnom plasmanu zauzeo je 2. mjesto. Luka Kljunak osvojio je pehar za najboljeg cicibana, u višeboju osvojivši 2 medalje, zlatnu na poligonu i srebrnu u skoku u dalj. U istoj kategoriji Lazar Mijanović je osvojio zlatnu medalju na 50 metara prepone i bronzanu na poligonu. Da bavljenje poljoprivredom, ali i obrazovanjem mogu da idu zajedno, pokazuje i primjer Aleksija Grgura, čovjek koji se obrazova u oblasti književnosti i prava, ali ipak s ponosom nastavlja i porodični posao u poljoprivredi. Pričajući o djetinjstvu, Grgur se prisjeća svojih dana provedenih u Trebinju, kako kaže, u kojem je naučio da hoda, ali sa ponosom kaže da je iz Gacka. Prva ljeta u svom životu sam proveo u Trebinju, znači zaključno sa 1996. godinom, znači 4 ljeta sam bio ovdje i moja ujčevina je ovdje u Banjanima Koprivice, tako da su djed i baba živjeli u Trebinju, djed je bio učitelj 40 godina ovdje. I onda sam ja provodio ljeta kod njih, malo je onako svojevrstan kuriozitet, da sam u ljeto 95. i to su neka moja prva sjećanja i prva moja svijest o nečemu je ono vrijeme hrvatske ofenzive na Trebinje 95. godine. Ne mogu da kažem da se sjećam događaja, ali sjećam se ljudi i sjećam se nekog komešanja koje je bilo onako svuda oko mene i to je neka moja prva samospoznaja. U Trebinju sam učio da hodam. Trebinje ja doživljavam kao grad koji je najbolje opisao Jovan Dučić, koji je inače nakon svog vrlo ranog odlaska iz Trebinja rijetko dolazio u Trebinje, ali ga uvijek nosio u srcu i ostavio je Trebinju najljepše. Evo, tu je Dučić preko puta nas, sad sam tek to primijetio. Nosio je uvijek u sebi to nekako Trebinje i mi smo povezani na neki određeni način sa tom Dučićevom spoznajom o Trebinju. On je, kad god bi govorio o Trebinju, govorio bi milo moje Trebinje. Znamo šta je ovdje uradio, podigao je prvi spomenik Njegošu, podigao je spomenik oslobodiocima Trebinja i nekako je za mene Trebinje u mom sjećanju ostalo zabilježeno kao zemlja kamena i neba. Jer to je nešto ono iz djetinjeg. Sjećam se recimo tog kamena, sjećam se neba koje je ovdje nevjerovatno plavo i sjećam se trebinskog sunca iz tih ljeta koja nisu bila ovdje nimalo laka, ali je nekako sve ulivalo neku nadu i želju za životom.
Nakon što se obrazovao na Fakultetu svjetske književnosti, je rekao da je posle završenih studija počeo raditi u školi kao profesor srpskog jezika. Nakon toga je bio direktor Radio Gacko, ali zbog kandidature na predstojećim izborima dao je ostavku, da ne bi došlo do sukoba interesa, a trenutno radi u opštini Gacko kao saradnik za društvene djelatnosti i kulturu. Trenutno radim u opštini Gacko kao saradnik za društvene djelatnosti i kulturu. Bio sam donedavno direktor radija, ali sam zbog ove kandidature morao da se odreknem te funkcije, da ne bi bilo sukoba interesa. Radio sam u školi kao profesor srpskog jezika i književnosti, tako da nekako se život ovdje kreće između tog života sa proizvodnom djelatnosti, sa stvaranjem neke zdrave hrane i svega toga, i sa druge strane sa svijetom književnosti, istorije, prava i evo sada u krajnjoj liniji i politike. Na pitanje kako objediniti nauku, poljoprivredu i politiku, kako naći sponu između svega toga, Aleksije nam je rekao. Moram da kažem, ajde, to je neka uslovljenost života na ovom prostoru. Ja sam neko ko je, znači, odrastao u porodici koja se bavi poljoprivredom tradicionalno, sa jedne strane, a sa druge strane, moji otac i majka su visoko obrazovani, ali smo nekako igrom životnih okolnosti u jednom trenutku su jedno i drugo ostali bez posla. I onda smo morali da počnemo da se bavimo i poljoprivredom i da se vratimo onome što su nam djedovi radili. Tako da jednostavno situacija je bila takva da je moje školovanje bilo prvenstveno finansirano iz tih izvora i tako da sam razvio tu neku ljubav prema tom nekom načinu života gdje jednostavno čovjek nema radno vrijeme nego stalno je u tome. Stalno radi, a u suštini radi plemenit posao. Pogotovo poslovi koji su vezani za rad sa životinjama su zaista onako nešto što oplemenjuje čovjeka i duboko sam uvjeren čini ga boljim. E sada, da nisam pošao iz neke situacije gdje se radom sticalo sve, vjerovatno da se ne bih bavio ni naukom na način na koji sam se bavio, jer sam za sve to vrijeme imao neku svijest o tome koliko porodica trpi da bih ja mogao da se školujem. Aleksej Grgur je dokaz kako čovjek može da bude zainteresovan za mnoge stvari, a ne samo za ono za što se školovao, te je pokazao kako se uz dobru organizaciju i koordinaciju može postići sve. Prognozu meteorologa gledamo u nastavku. Vjetrovito i promjenjivo vrijeme sa kišom, na jugu i zapadu češća kiša uz povremeno jače padavine, a u ostalim predjelima slabije i povremene padavine. Uveče i tokom noći na zapadu obilnije padavine i do narednog jutra jača kiša zahvatit će većinu predjela. Vjetar umjeren, jugozapadni, na jugu i planinama jak. Maksimalna temperatura vazduha od 16 do 22, u višim predjelima na zapadu od 11 stepeni Celzijusovih. Sutra ujutru pretežno vedro i hladnije, u južnim i zapadnim predjelima oblačno mjestimično sa kišom ili pljuskom. Tokom dana promjenjivo uz sunčane periode, dok će poslije podne jača kiša zahvatiti većinu predjela. Lokalno vjetrovito uz jače, ponegdje i obilnije padavine. Duveće umjeren, na jugu i planinama jak jugozapadni vjetar. Uveče kiša slabi i prestaje na zapadu, a do narednog jutra će se zadržati još na jugoistoku zemlje. Minimalna temperatura vazduha od 10 do 15 u višim predjelima od 7, a maksimalna od 16 do 23 u višim predjelima od 10 stepeni Celzijusovih. Uveče zahlađenje. Bilo je to sve u današnjem izdanju vijesti. Ostanite uz program Herceg televizije, a mi vam želimo prijatan ostatak dana.